Nakon sastanka o Outside projektu na kojem smo razgovarali o nekim problemima i izazovima škole s okolišem, ja sam u razgovoru sa svojim roditeljima se dosjetio kako se velika količina papira troši na suglasnosti i kao rješenje tog problema sam se dosjetio da možemo preći na online suglasnosti. Znači, kako je Mak rekao, znači zbog toga smo zapravo htjeli dobiti vaše mišljenje od svih profesora u školi, osim zapravo vi, na online suglasnosti. Potom tome smo napravili anketu na Google obrascima ili na Google Formsovima i koristili smo pitanja koje ste mogli odgovoriti brzo i lagano. I također u roku od par sati nakon što je profesorica Sanja poslala link u grupu, dobili smo već 23 odgovora. Prednost Google obrazaca nije samo to da možete brzo dobiti odgovore, nego dobijete već unaprijed obrađene odgovore. Od 26% učitelja koji su odgovorili na ovu našu anketu, 100% ih je rekao, točnije svi, da imaju račune u svojim kućanstvom. Više od 65% profesora koristi e-mail više puta dnevno, dok samo oko 20% jednom ili ne. Više od 60% vas misli da trenutačan sustav davanja suglasnosti, točnije sustav davanja suglasnosti na papiru, nije dovoljno dobar. Više od 50% vas profesora misle da mišljenja o online suglasnostima su to ok, tako da bi olakšalo cijeli sustav potpisivanja suglasnosti. Preko 90% vas je zainteresirano za prelazak na online suglasnosti, jedna osoba nije, a jedna osoba govora da ih već koristi. Preko 90% profesora ili učitelja misle da bi bilo jako lako naučiti koristiti takav sustav suglasnosti. Oni koji ne žele prijeći na online suglasnosti odgovaraju na to što ih smeta u tome, a glavni problem je to što misle da nemaju svi roditelji pristup tehnologijama. I u samo jednoj minuti vam je najviše profesora je trebalo samo 1 minuta da dovrše i ispune anketu od 8 pitanja. Kako bi vas potaknuli na korištenje Google obrazaca, mi smo smislili jedan kratak video koji bi vam mogao pomoći.